U subotu 9. aprila 2016. godine u Bošnjačkom islamskom kulturnom centru na Astorija Bulevaru održano je međudžematsko druženje i predavanje. Nakon dobrodošlice domaćina Fuad Efendije Šabovića, predavanje je održao Mehdi Efendija Demirović na temu odgoj djece u islamu. Mi se nalazimo u Mubarek mjesecu Ređebu, koji je jedan od svetih Allahovih Dželešanuh mjeseci, i samim tim dobra djela u ovom mjesecu se nagrađuju više nego u ostalim mjesecima koji nisu sveti, a isto tako i grijesi se malo više kažnjavaju nego u ostalim mjesecima, pa ja molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da ovo naše druženje i ovo naše predavanje on nagradi više puta nego u ostalim mjesecima. Svaka zajednica od nastanka čovječanstva na ovom dunjaluku, svaka zajednica je imala taj cilj i taj problem kako odgojiti, kako uputiti evlad na pravi put. Mi vidimo da muslimani u današnjem vaktu, u ovom ahiri zemanu, su u jednom veoma zavidnom položaju. Mi se često hvalimo kako muslimana kao vjere, odnosno pripadnika vjere islama, ima najviše na ovom dunjalu. Mi se hvalimo tom brojkom, međutim, imamo li se pohvaliti nečim drugim? Allah Dželešanu u Kur'ani Kerimu kaže: Ja ejuhelezine amenu ku enfusikum wa ahlikum naran wa kuduha lin nasi wal hijjare. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od džehennemske vatre čije će gorivo biti ljudi i kamen. Prisutnima se na kraju obratio i naš imam Idris Efendija Budimirić. Jeste sredi se na jednu činjenicu, jeste kako posiješ, tako poženiš. I zapamte, draga braćo i sestre, svaki vaš grijeh ima refleksiju i odražava se na vaše potomstvo, na vaše dijete. U nedjelju 17. aprila u Astori, kao i svake godine, obilježena je godišnjica osnivanja Armije Bosne i Hercegovine, 24. po redu. Ova manifestacija, kao i svake godine, organizovana je od strane preživjelih branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini. Glavni gost bio je Velid Bajramović, nosilac najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. U programu su nakon zahvalnice branilcima učestvovali i članovi kulturno-umjetničkog društva SEDEF pred prepunom salom Crime Federation u Astoriji. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Bosansko-Hercegovačkog islamskog centra New York. Svima vama, pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine, izvijete priče kako je ranjen i iz borbe u Kosovu. Nekako šćeri moje Bosne sad rađaju gazije. Mektepska nastava u Bosansko-Hercegovačkom islamskom centru u Njujorku održava se svake subote od 11 do 14 sati, u sklopu čega imamo i čas bosanskog jezika. رب لغفر لي
والديّ ولوالديّ وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Zato je farz obojen crvenom bolom. Okay. I jaca ima najviše rekiata, koliko? 13. Koliko ima sunneta? Koliko farza? Koliko sun sunneta? I koliko vitara? Ne može otac ostaviti niti pokloniti svom djetetu ništa bolje od lijepog islamskog odgoja. Hadis prenosi Tirmizi. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala khairi halki Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa sir li amri wa ahlu luqdatan min lisan yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Draga braće i poštovane sestre, mi živimo u jednom specifičnom vremenu u kojem kockanje i razne vrste igara na sreću su preokupirale ovaj dunjaluk i ovaj savremeni način života. Kada je u pitanju stav islama, po tom pitanju, islam ima jasan i kategoričan stav. Slovom Kur'ana i hadisa i idžmom islamskih učenjaka, sve vrste kocki su strogo zabranjene u islamu. Allah Đelešanu o tome na više mjesta govori u Kur'anu. Jedan od tih ajeta u kojem Allah Đelešanu govori o kocki, jeste ajet sure Al-Maide 91. u kojem Allah Jalšanu kaže Sta'idu billah Ja ejuhel ladhina amanu innama l'hamru wal mejsiru wal ansabu wal azlamu ritsu min a'mali šeitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Jalšanu kaže u prijevodu: o vjernici, zaista su vino, kocka, kumiri i strelce za gatanje odvratna stvar, šeitanovo djelo, pa ga se klonite da biste postigli ono što želite. Nema sumnje da Allah Đelešanu u ovom ajetu zabranjuje sve vrste kockanja i sve vrste igara na sreću. Koliko je to zaista ogavno djelo i koliko je težak grijeh, najbolje će vam objasniti hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bilježi imam Buharija i Muslim, u kojem Allahu poslanik alejhi selam rekao da kada čovjek kaže drugom čovjeku hajmo se kladiti, kaže Allahu poslanik, neka dadne sadaku. Dakle, samo onaj ko poziva na kocku, dužan je nakon tog grijeha dati sadaku.
Postoji danas u našem društvu mnogo vrsta kockanja i mnogo vrsta igara na sreću koje su stvari zabranjene, nisu dozvoljene. Tako da postoje i određena pravila kojim se vjernik treba voditi da bi znao da li je nešto zabranjeno ili nije. Naime, prvo i osnovno pravilo jeste da svaka igra u kojoj učesnici moraju da plate svoje učešće je zabranjeno. Dakle, svaka ona igra u kojoj jedan dio učesnika vrši uplatu, a samo jedan dobija nagradu, ona je zabranjena. Bez obzira da li je ta igra u osnovi dozvoljena, kao na primjer fudbal koji u osnovi je dozvoljen, mi znamo kada se organizuju fudbalski turniri da se dešava da ekipe da bi učestvovali u tom turniru moraju da izvrše određenu uplatu. Takav vid igre je u islamu strogo zabranjen. Također jedan od interesantnih detalja koji svakodnevno mi muslimani srećemo u našim životima jesu igre na sreću. Jedan od možda najčešćih oblika s kojim se vjernici susreću jeste igre na sreću koje organizuju razni shopping centri. Pa na primjer, ukoliko neko kupi određeni proizvod, ima pravo na učešće u određenoj igri na sreću. Ili ukoliko potroši određena sredstva u određenom shopping centru, također ima pravo na učešće u toj nagradnoj igri. O čemu se tu radi? Naime, ukoliko čovjek svakako uzima taj određeni proizvod ili svakako uobičajeni njegov dio života jeste da potroši određeni iznos u određenim shopping centrima, tada nema smetnje da čovjek uzima taj kupon i da uzima učešće u toj nagradnoj igri. Međutim, ukoliko ta kupovina nije radi robe, nego radi učešća u nagradnoj igri, tada već takav vid igre je strogo zabranjen. Mislim da je već opće poznata stvar da su igre kao loto, bingo, sportske kladionice i tako dalje strogo zabranjene. Mislim da su ove prve dvije stavke posebno interesantne, jer mnogi ljudi smatraju da je to u redu i da ne spada pod kockanje i igru na sreću. Zbog toga, draga braćo, trebamo voditi računa da sebe i svoje porodice sačuvamo od harama i metka. Jer kao što se vezuje za određene predaje, kao što je predaja koja se veže za Ebu Bekra, da onaj ko pojede zalogaj harama, Allah Đelešanu mu ne prima 40 dana ibadet. 40 dana mu Allah Đelešanu ne prima njegove dove. Jer Allah Đelešanu mu prima samo ono što je lijepo. Zato vjernik se treba truditi da njegova nafaka bude halal. Da halal i metak stiče i da halal i metkom hrani svoju porodicu. Ukoliko se desi da čovjek padne u taj grijeh, pa stekne određeni haram i metak, šta mu je činiti? Pa prije svega, jel dužan i obavezan je da se pokaje Allahu Dželešanu za taj grijeh koji je učinio, obećavši da više se nikad neće vratiti na taj grijeh, i ta sredstva koja je stekao, kao što kaže islamski učenjaci, najbolje da ih potroši ili u dobrotvorne svrhe, to je da ih drne kao sadaku, ali sa nijetom i očekivanjem da neće imati za to nagradu, nego neće biti samo kažen za taj haram imetak koji je stekao na taj način. Pa ja molim Allaha Dželešanu da oproste naše grijehe, učini nas od svojih iskrenih robova s kojima je on zadovoljan i sve zajedno nas objedini u Dženetil Firdevs. Amin, Rabbel Amin. Assalamu alaikum. Da li ste znali da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da je Allah prokleo one koji uzimaju kamatu, one koji daju, one koji svjedoče, one koji zapisuju i kazao da su svi oni isti? Djela se ne pišu sljedećim osobama: spavaču dok se ne probudi, djetetu dok ne postane punoljetno i nerazumnom dok se ne opameti. Da li ste znali da je lijepo da čovjek prije spavanja donese čvrsto odluku da će ustati na noćni namaz, pa ako bi se desilo da ne ustane, imat će nagradu kao da je ustao.
navodi imam Buharija u svom sahihu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pobratimio između nekih ashaba. Među ashabima koje je pobratimio bili su Salman el-Farisi radijallahu anhu i Abu Darda. Jedan dan došao je Salman kod svoga pobratima Abu Darde radijallahu anhu. Kada je došao, zatekao je njegovu ženu, pa joj kaže: šta je s tobom? Pitao ju je jer je vidio da je bila oskudno obučena. Kaže: tvoj brat Abu Darda nema potrebe za dunjalukom. Zatim, kada je došao Abu Darda, stavio mu je da jedu, pa je Abu Darda postio i nije htio jesti sa Salmanom, pa je Salman insistirao da jedu zajedno. A onda, kada je pala noć, kada su trebali spavati, Ebu Zer je htio da klanja, nije htio spavati, pa ga je u tome spriječio Salman i rekao: idemo spavati. Kad je prošla noć, odnosno kad je došla zadnja trećina noći ili zadnji dio noći, onda Salman kaže: hajmo sada klanjati, pa su zajedno klanjali. Kaže Salman, kada su završili sa namazom, kaže: Ebu Darda, tvoja žena ima pravo kod tebe i tvoje tijelo ima pravo kod tebe i tvoj gospodar ima pravo kod tebe. Pa je nakon što su klanjali sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sabah, Ebu Darda rekao poslaniku alejhi salatu ve selam: šta se desilo? A na to je poslanik rekao: istinu je rekao Salman. Pa je od prava koja ima žena kod svojeg muža i to da je lijepo odije, da je obezbijedi lijepu odjeću i to da čovjek napravi jedan balans u odnosu prema svojoj vjeri, u odnosu prema svom dunjaluku, prema svom tijelu i prema svojoj porodici. Bismillah, odo na Saba. Op, op. A, evo već Saba. Opala! Superheroj, muslim, hormon. Allahu akbar. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Assalamu alaikum, dječice. Ja sam... Danas smo zajedno klanjali sabah namaz. Na sabah trebate ustajati jer je to najbolji početak dana. Dobro slušajte i pazite vaše roditelje jer će vam onda kupiti mnogo igračaka, a u džennetu ćete imati i više od toga. Do sljedećeg puta, vaš... Piu. Očekujte uskoro nove islamske crtiće na našem kanalu, a do tada ne zaboravite da se pridružite našem džematu. Ja, draga braćo, ovako kad razmišljamo o našem dunjalučkom životu, imam osjećaj da nas je ovaj dunjalu toliko zaokupio da smo zaboravili na onaj svijet, da smo zaboravili na ahiret, da smo zaboravili na svrhu našeg postojanja. Neko možda će reći: jel, pa dobro, nije to tako, jel. Ja kako god razmislim, draga braćo, kad god razmišljam na tu temu,
vidim da su uvijek argumenti protiv nas. Jer ako se zapitamo zbog čega se sekiramo, zašto se brinemo, čemu se nadamo, čemu žudimo, na što trošimo naše vrijeme, na što trošimo naše zdravlje. I tako bi mogao nabrajati pitanja, jel, beskonačno. Odgovor uvijek bude isti. Dunjaluk. Ovaj svijet. Jeste li kad sreli čovjeka onako zabrinutog, da vidiš da ga nešto tišti, a da je ta njegova briga ahiretska, a ne dunjalučka? Nisam ja. Nikad nisam sreo čovjeka koji je potišten, a da mi se pojadao da je njegova briga ahiretska. Zato, draga braću, kad razmišljam o tome, imam osjećaj da je naša jedina svrha života na ovome svijetu postala dunjaluk. Ova materija koju mi danas uživamo. Jer se mi tako ponašamo. Ponašamo se kao da nikad nismo čuli za ajet Allah Đelešanu sure Zumer u 56. kada Allah Đelešanu kaže Sta'idu billah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Džine i ljude sam stvorio samo zato da mi robuju. Da mi badit će. I to je naša svrha, draga braćo. Naša svrha postaja na ovome svijetu jeste da obožavamo Allaha Dželešanu. Da ovim dunjalukom steknemo onaj svijet. Bit će sve u red, vjeruj mi. Treba se još trpiti malo. Majda, u Božjim je rukama. Ašek čer, on sjeti. Porodica Nađić, učite. Gospodin Sajša, vi ste tu. Uvijem, možete. Lijepo je to što ste sve stigli na vrijeme. Ovaj doktor će kasniti neki 10 minuta. Hitan slučaj je u pitanju, ali brzo ćemo biti tu. A to tamo da vas upoznam sve. Ovo je Ajša, donatorica koštane srž za našu malu Ajšicu. A ovo su njeni roditelji, Jasmin i Merijam Hadžić. Uradili smo sve potrebne analize i nadamo se da će sve ako Bog da biti u redu. Ajša, imaš pravo lijepo ime. A i ti si prava ljepotica. Bitiš ti nema ako Bog da dobro. Thank you.
Ljetna škola Islama, mala medresa, je projekat koji je pokrenut 2013. godine od strane Islamske zajednice Bošnjaka Sjeverne Amerike s ciljem da se omladina sa područja Sjeverne Amerike više upozna sa kulturom, historijom, maternjim bosanskim jezikom i prirodnim ljepotama Bosne i Hercegovine, ali i da nešto nauče više o svojoj vjeri i tradiciji. Mala medresa organizuje se tokom ljetnog raspusta, u post-ramazanskom periodu u medresi Osman Efendija Ređović u Čajangradu, nadomak Visokog, a cijeli program traje 15 dana. Predstojeća mala medresa realizirat će se u periodu od 10. do 25. jula 2016. godine. Ovogodišnja ljetna škola pripremila je dosta zanimljivog sadržaja, a pored časova o historiji Bosne i Hercegovine i našeg naroda, planirane su posjete kulturnim znamenitostima naše zemlje. Izdvajamo posjetu memorijalnom centru u Potočarima 11. jula na dan obilježavanja 21. godišnjice genocida nad našim narodom, što će biti posebno značajan događaj za sve učesnike. Nešto što će sigurno udariti trajni pečat na identitet svakog od njih i doprinijeti njihovom boljem shvatanju bosansko-hercegovačke stvarnosti. Osim Srebrenice, omladina će posjetiti tunel Spasa u Sarajevu, Vijećnicu i Šehidsko mezarje na Kovačima, muzej Alije Izetbegovića, Visočke piramide, tvrđave u Jajcu i Travniku, Stari most u Mostaru, Počitelj, pećinu Bijambare, a predviđeno je da omladina jednu noć provede u etnoselu u Olovu. Sve navedene aktivnosti su pod nadzorom osoblja medrese, a sve posjete će sadržavati kulturno-historijske časove od strane stručnih profesora i koordinatora. Sam ambijent Visočke medrese je fantastičan. Nalazi se na prelijepoj lokaciji u seoskom okruženju, a u kompleksu medrese nalazi se sav neophodan sadržaj za realizaciju ovog programa. Đački dom, amfiteatar, sportski tereni, džamija, biblioteka, restoran i još dosta toga. Smatramo da je ovo idealna prilika za svakog tinejdžera da provede nezaboravan ljetni raspust u Bosni i Hercegovini, a sve što trebate učiniti jeste da popunite aplikaciju koju možete pronaći na web stranici www.iknab.com i da je do 30. aprila pošaljete koordinatorima putem e-maila. Troškove cjelokupnog programa pokriva Islamska zajednica Bošnjaka Sjeverne Amerike, a u sadržaj su uključeni hrana i smještaj u đačkom domu medrese u dvokrevetnim sobama na bazi punog pansiona, jednodnevni izleti, predavanja u obimu od 50 časova, radni materijal, majice sa logom ljetne škole, pristup računarima, internetu i biblioteci, diplome o završenoj ljetnoj školi i još dosta toga. Pozivamo omladinu da iskoriste ovu priliku i da dio svog ljetnog raspusta provedu na ljetnoj školi, putujući Bosnom i Hercegovinom, družeći se sa svojim prijateljima, zabavljajući se i učeći. Dobro nam došli!